Izvršenje budžeta opštine Istočna Iliđa u 2012. godini iznosi 6.290.315 maraka i realizovan je manje nego što je to rebalansom planirano, kaže načelnik opštine Istočna Iliđa Predrag Kovač. Radi se o prostoj stvari da, evo, i zbog smanjenog priliva poreskih sredstava u budžet opštine, on se prije svega odnose na velike dužnike koji na području opštine egzistiraju, rade, ne plaćaju poreze i doprinose, a kao što vam je poznato, porezna lična primanja je 10% i on se dijeli između Republike i opštine i lokalne zajednice na kojoj je nastanjen onaj koji prima neko lično primanje. S druge strane imamo situaciju da zbog teške ekonomske situacije u kojoj se nalaze naši građevinci, sve ono što su preuzali kao obaveze nisu ispunili do kraja u prošloj godini. Znači, ono što svakako treba reći, a to je da je dio ovog deficita pokriven suficitima iz prethodnih godina, tako da je bukvalno ukupan deficit negdje oko 190.000 konvertibilnih maraka. Prilikom usvajanja budžeta i rebalansa budžeta opštine za 2012. godinu, odbornici Saveza nezavisnih socijaldemokrata iznosili su zamjerke na plan izvršenja, kaže odbornik SNSD-a Nebojša Šešlija. Kada je izveštaj o izvršenju došao kao tačka dnevnog reda, u materijalu smo vidjeli da su naše sumnje se obistilne, da imamo pad i poreskih prihoda i neporeskih prihoda, što je rezultiralo u tome da je ona iznos rashoda u odnosu na prihode veći za 350.000, preko 350.000, što je, smatramo, krivcem opštine i rukovodstvo opštine Istočna Iliđa. U narednom periodu nam pristižu i obaveze po kreditima, tako da su to sve neki veći nameti koji susužu ovu opštinu i kako trenutno stvar stoje, opština Istočna Iliđa ide u sljedeću veću dubiozu. Na sjednici je usvojena informacija o stanju u oblasti zapošljavanja i realizaciji programa zapošljavanja na području opštine Istočna Iliđa u 2012. godini. Odbornici su dali saglasnost za nacrt ugovora o osnivanju firme Elektroinvest DOO Istočna Iliđa. Radi se o jednom procesu koji će sigurno da traje. Ono što je veoma bitno, danas sam ja kao načelnik opštine dobio saglasnost na potpisivanje ugovora između privatnog vlasnika i opštine Istočna Iliđa. Nakon toga ide registracija u sudu i ono što smo mi već paralelno s ovim stvarima radili, prikupljanje određenih informacija o tome gdje i kako ovo preduzeće može da radi. Znači, dugoročno gledano, ovo je preduzeće koje će da se razvija dugi niz godina, pogotovo zato što i sve one aktivnosti kojim želimo da se bavi ovo preduzeće u ovom trenutku su u povoju u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Znači, spremamo se za velike projekte i spremamo se naravno i za ono što je u ovom trenutku Evropa spremna da nam ponudi, a to je gradnja malih i hidroelektrana i da na takav način, evo, dođemo u poziciju da prije svega kroz kapacitete ovog preduzeća i svih onih koji će da ih prate u narednom periodu obezbijedimo što više radnih mjesta. Odbornici su usvojili izvještaj o radu načelnika, odnosno opštinske administrativne službe za prošlu godinu. Usvojene su informacije o inspekcijskom nadzoru na području opštine u 2012. godini, o stanju školskih objekata i materijalnom položaju škola u Istočnoj Liđi, o stanju kulture, sporta i sportskih klubova koje finansira opština. Na trećoj redovnoj sjednici Skupštine opštine Istočnoj Liđa potvrđen je mandat Bojanu Dragiću, koji je na mjesto odbornika PDP-a imenovan umjesto Vinka Radovanovića.